Preminuo je Milija Todorov. Rođen je 13. aprila 1951. godine u selu Gornja Držina. Bio je predsjednik udruženja Pirgos i kulturno-informativnog centra Jerma. Bio je veliki simpatizer košarke i fudbala. Svojevremeno je bio predsjednik mesne zajednice Tanasko Rajić. Radio je na realizaciji projekata sa Progresom. Zalagao se za asfaltiranje glavne ulice do Velikog mosta. Sarađivao je sa predstavnicima SAD-a na projektima od značaja za Pirot. Miliji Todorovu pripisuju se i zasluge za izgradnju hale Keji, istorijskog arhiva i izgradnju stočne pijace. Radio je u selima Rakite i Krupac. Sahrana Milije Todorova je u petak 11. oktobra u 12 sati na Novom Pazarskom groblju.